Šaraba, 19 Todorović, 5 Bajat, 4 Andrić, 9 Tokić, 11 Ristić, 20 Stojanovski i 10 Aničić. Trener Crvene zvezde je Robert Prosinečki. A ekipe Leotara Borče Sredojević. Sudije ovog meča su Emir Aličković, Dalibor Drašković i Alvin Čišić, četvrti sudija Radoslav Vukasović. Postavljaju se minut 1-0 za ekipu Crvene zvezde, strijelac igra sa brojem 15, Luka Milivojević. Ognjen Božanović.